U okviru oktobarskih dana solidarnosti sa starim licima u organizaciji Centra za socijalni rad i službe za negu starih lica u klubu za dnevni boravak u gradskom parku u Staroj Pazovi održano je Feniksovo poselo. Gosti večeri bili su Grujica Milojević, lekar u penziji, Živko Gornjanović i Andrija Međan, pčelari iz Stare Pazove. Za muzički deo programa bili su zaduženi Čeme i prijatelji. Ceo oktobar je posvećen starim ljudima, znači u znak solidarnosti sa starim ljudima. Mi obeležavamo ovde u našem klubu za stare ljude. Svakog utorka od 18 časova idu poetske večeri, kulturne večeri, večeri poezije, a evo večera zajedno sa Feniksom imamo jedno Feniksovo poselo. Mi smo zajedno, znači i domaćini i gosti, tako da se nadam da će uživati i stari ljudi i ne samo stari ljudi, naravno svi građani u Staroj Pazovi. Narodnog svakog utorka od 18 biće po neko zanimljivo veče. Hoće, da, isplaniran je ceo program, znači mi imamo ovde već postavku galeriju slika na zidovima u klubu, koja će također, nadam se, biti posvećena u toku dana, a jedno veče će biti veče poezije, zatim veče književnosti. Imaćemo jedno veče stvaralaštva Milana Dudića, očekujemo ovde, tako da biće zanimljivo u svakom slučaju kao i prethodnog oktobra. Mi smo naravno u ovom klubu u toku godine imali određena predavanja lekara, znači klub svakako radi i u smislu davanja saveta i pomoći starim ljudima. Tu je stalna akcija merenja pritiska, šećera u krvi, znači tu su posete nutricionista, tako da evo pozivam i ovom prilikom sve sugrađane i Stare Pazove da posete klub, on je zaista jedno divno mesto druženja i raznih dešavanja. Imamo zadovoljstvo da Društvo za afirmaciju invalida Feniks bude domaćin ovih oktobarskih dana, prvo poselo u ovom mesecu, odnosno poselo redovno, ali prva iz programa koji je utvrdio Centar za socijalni rad, i zaista nam je zadovoljstvo da mi evo već koju godinu otvaramo taj mesec koji je posvećen starijima i starima. 9. oktobra domaćin večeri biće Zoran Jakšić, književnik i slikar. Narednih mjesec dana, svakog utorka u 18 časova u prostorijama kluba za dnevni boravak, bit će priređene književno-poetske večeri, kulturno-umetnički programi, a sve u cilju obeležavanja 1. oktobra, Međunarodnog dana starih ljudi. Osnivač službe i pokrovitelj je opština Stara Pazova.